Odbornici iz Skupštine grada Trebinja usvojili su nacrt plana kapitalnih investicija za period od 2017. do 2022. godine. U Trebinju je naša Zorica Jovović. Zorice, šta je predviđeno ovim nacrtom? Marko, nacrtom plana kapitalnih investicija za narednih 5 godina planirana su ulaganja od 120 miliona maraka za različite projekte. Najviše projekata odnosi se na infrastrukturu, ali i na zdravstvo, sport, obrazovanje, poljoprivredu i turizam. Ovo je prvi put da ovakav plan bude razmatran u Gradskoj skupštini. Detalji u narednom prilogu. Od planiranih 129 miliona za kapitalne investicije, grad Trebinje bi iz budžeta u narednih 5 godina izdvojio 46 miliona, a ostatak bi se finansirao iz grantova i donacija. Od tog novca planirana je gradnja i uređenje saobraćajnica i ostale infrastrukture, uređenje poslovne zone, gradnja hladnjača i ostali projekti. Ovaj plan nije megalomanski, ovaj plan je realan. Mi već imamo 70% projekata, 30% projekata ćemo raditi u naredne 2 godine, a imamo i dijelova gdje treba raditi idejna rješenja i studije opravdanosti, odnosno izvodljivosti nekih projekata koji nisu ušli u ovaj plan. Ako planirano bude realizovano oko 6,5 miliona maraka, grad Trebinje bi u prosjeku godišnje izdvajao za kapitalne investicije, a riječ je o projektima čija vrijednost prelazi 50.000 maraka. Planom se predviđaju ulaganja u privredu, infrastrukturu, zdravstvo, obrazovanje, sport i turističke potencijale. Pitanje je koliko je plan realan, a nejasno su definisani izvori finansiranja, zamjerili su iz opozicije. Nije napravljena dobra analiza troškova i nije napravljena financijska konstrukcija, tako da postoji jedan veliki upitnik koliko je ovo realan plan. Spisak raznih potreba grada Trebinja za kojih nije realno očekivati da će se realizovati u narednih 5 godina. Kako je riječ tek o nacrtu ovog dokumenta, koordinacioni tim za njegovu izradu ima zadatak da za oko mjesec dana plan kapitalnih investicija za narednih 5 godina u formi prijedloga dostavi odbornicima na razmatranje.